Za 3 meseci samo po osnov smrt isto kod se namalil za 82 žiteli. Vo periodu od oktobri-dekembri vo 11 opštini od regiona se rodile 426 bebinja, a počinale 508 lica. Po opštini Raganjata i Umiračkite izgleda atvaka. Berovo 30 rodeni su 42 počinati, Delčevo 32 so 52, Zrnovci 714, Karbinci 914, Pehčevo 921, Probištip 2842, Češinovo Obleševo 2027, Kočani 93 100. Isključok se Vinica kada ima izbroj rodeni i počinati po 44 i Štip koja opština su jedinstven pozitiven priroden prirast od 9 lica. Imeno ovde se rodile 140 bebinja, a počinale 131 lice. V isti od period od opštinite od regiona bile sklučeni 231 brak, a registrirani se i 47 razvodi.